Za reforme fiskalne politike u celini i za politiku javnih rashoda ministarka financija očekuje podršku i od Međunarodnog monetarnog fonda i od Svetske banke. O pravcu poreske reforme moramo da prodiskutujemo sa misijom Međunarodnog monetarnog fonda. U kom smeru i kako ćemo koncipirati ceo poreski sistem. Međutim, ono što će za njih biti najvažnije, ovo je za nas najvažnije, a što će za njih biti najvažnije, to je poreska reforma. Dakle, oko toga mora da se postigne saglasnost. Očigledno je da sve zemlje nekako sada idu u tom pravcu penzione reforme, dugoročnog smanjenja izdataka za penzije u društvenom proizvodu. Prva verzija zakona o fiskalnoj odgovornosti već je poslata Međunarodnom monetarnom fondu na ekspertizu. Nacrt zakona definiše dozvoljeni limit javnog duga i koliko država godišnje sme da se zaduži. Mi ćemo imati jedan period, znači do 2015. godine, i u tom periodu ćemo svake godine smanjivati učešće javnih izdataka za recimo 0,75%, da bi u periodu od 2015. Praktično imali ravnotežan budžet. Dakle, osnovne karakteristike su da postavimo tu putanju, znači rashodi ne mogu biti veći od, takođe da postavimo limit na nivo zaduživanja, dakle javni dug ne sme biti veći od, na primjer, 40%, i da postavimo limit na, na takozvano novo zaduživanje, da se dakle država ne može godišnje zadužiti više od 2,5% društvenog proizvoda. Misija Međunarodnog monetarnog fonda u Srbiju bi trebalo da dođe sredinom maja, a ključne teme razgovora biće upravo poreska reforma i reforma penzijskog sistema.